Petorica rudara koji su povređeni u jučerašnjoj nesreći u jami Raspotoče Zeničkog rudnika uspješno se oporavljaju. Teško povređeni Edin Sarač zadržan je na liječenju u kantonalnoj bolnici Zenica. Rudar Edin Sarač dugo će pamtiti nemili događaj u jami Raspotoče na dubini oko 800 metara. Tu je nepredvidivo, znači ne možeš... Mi smo tamo završavali posao i trebalo se samo spakovati da idemo i u tom momentu je desilo se tu... Tu je mrak, odmah prašina, ništa se ne vidi. Uslijed iznenadnog i nekontrolisanog urušavanja veće količine uglja i kamena u jamske prostorije, koje se rudarskim rječnikom naziva gorski udar, povrijeđeno je 5 radnika. Najdeblji kraj izvukao je Sarač, koji, kao i njegove kolege geometri, u jami provodi svega nekoliko sati sedmično. Svi su bili svjesni, jest da je to strah, jest da je to momena, znači... Da, bježi ti se, ali nemaš ti šta bježa tu. I onda sam osjetio, znači, dole noga slomljena. Evo ovi momci koji su nastradili, oni su mirači, faktički oni radi sat, dva, eventualno tri sata u jami, ali evo i nije to zadesilo i to je urudarstvo takav poziv, znači nikad ne zna šta ti čeka. Sarač je operisan sinoć i uspješno se oporavlja. Na kućnom liječenju nalaze se i njegove kolege, Naj Mahmed Spahić kojem je slomljena ruka, te Nedžad Šarić, Ermin Muharimović i Osman Sakić koji su lakše povrijeđeni. Nakon inspekcijskog pregleda i sanacije prostorija, proizvodnja u ovom dijelu jame Raspotoče pokrenuta je jutros u prvoj smjeni.